U Tuzlanskoj srednjoj ekonomsko-trgovinskoj školi okupili su se mladi ekonomisti iz 10 škola sa područja Tuzlanskog kantona i predstavili svoja virtuelna preduzeća. Radi se o školama koje obrazuju ekonomsko i poslovno-pravni tehničare i čiji učenici su u sklopu školske prakse formirali virtuelna preduzeća, koja su predstavili na kantonalnom sajmu preduzeća za vježbu, jedinstvenom na kantonu. O najboljem preduzeću odlučivali su uspješni privrednici sa područja kantona, koji su svojim donacijama doprinijeli afirmaciji ove škole u protekle 3 godine. Larisa Ćustendil, direktorica Srednje ekonomsko-trgovinske škole u Tuzli. Mi smo danas ovdje spojili 3 velika za nas značajna događaja. Prvo je svakako domaćinstvo drugom po redu sajmu preduzeća za vježbu. Drugo, dan zahvale poduzetnicima, prijateljima naše škole koji su u prethodne 3 godine svojim nesebičnim donacijama pomogli da nam poboljšaju uslove rada i da kvalitet izvođenja nastavnog procesa poboljšaju svakako. I treće, jednom lijepom priredbom koja je posvećena Tuzli, a koju smo i nazvali Grad uglja i soli, označavamo kraj projekta pod istim nazivom, koji je finansirao Rotary klub. Za učenike je ovo jedinstvena prilika da pokažu znanje koje su stekli tokom prakse u školi. U svojim virtuelnim preduzećima, kako kažu, kroz konkretne poslove pripremaju se za tržište rada. Lidija Crvenković, učenica 3. razreda u Srednjoj ekonomsko-trgovinskoj školi u Tuzli. Inače u 3. razredu imamo tu nastavu po preduzećima za vježbu. Naše preduzeće je preduzeće Revix. Jučer smo se takmičili na školskom nivou. Išli smo u Zagreb na sajam također. Naše preduzeće se bavi prodajom kancelarijskog namještaja i osnovano je u cilju da stečemo što bolje odnose sa drugim preduzećima i na taj način svojim virtualnim kupcima ponudimo što kvalitetnije proizvode. Ovaj način nastave je prilagođen za to da se družimo, da steknemo neko znanje, to jest predznanje u radu preduzećima. Jedna od škola učesnica bila je i mješovita srednja ekonomsko-hemijska škola iz Lukavca, čiji učenici su svoju kreativnost ispoljavali kroz pravljenje poklona, odnosno otvorili su virtuelni gift shop s kojim su se i predstavili na ovom sajmu. Mensura Lukavčić, učenica mješovite srednje ekonomsko-hemijske škole iz Lukavca. Mi smo ovdje sa preduzećem gift shop, nas je 3. Mi se bavimo sa prodajom poklona, imamo razne vrste poklona za sve vrste prilika. Sve aktivnosti su popraćene i prigodnom priredbom pod nazivom Tuzla, grad uglja i soli, čime je ujedno obilježen i kraj istoimenog projekta škole finansiranog od strane Rotary kluba.